Ja sam doktorka Ivana Filipović, specijalista sam pedijatrije i doktor medicinskih nauka iz oblasti alergologije. Član sam tima Centra savremene medicine. Alergijske bolesti su najčešće hronične bolesti dece i adolescenata. Alergijske bolesti su multifaktorijalne, što znači da u njihovom nastanku učestvuju kako faktori sredine, zagađenost, izloženost duvanskom dimu, način ishrane, ali utiče i genetika. Ukoliko ste vi alergični, 40% šanse je da vaše dijete takođe ima alergijske bolesti. Ukoliko je i vaš partner, taj rizik se povećava i do 80%. Učestvovanje alergijskih bolesti u opštoj populaciji je preko 30%. Ni trudnice nisu pošteđene simptoma i kliničkih znakova alergijskih bolesti. Kako bi se trudnoća iznela do samog kraja i protekla što mirnije, potrebno je da se trudnice takođe pridržavaju preporuka svojih lekara alergologa da redovno uzimaju svoju terapiju i izbjegavaju alergene. Za sva dodatna pitanja možete se obratiti timu stručnjaka Centra savremene medicine.